Stravična porodična tragedija dogodila se u Salzburgu u Austriji. 35-godišnji muškarac iz Bosne i Hercegovine nožem je prerezao Grkljan svojoj 10 godina mlađoj suprugi. Nakon toga pokušao se ubiti. Sve to posmatrala je njihova petogodišnja čerka. Tragedija koja se odigrala jučer iza 17 sati prethodila je svađa između mladog para, tijekom koje muškarac kuhinskim nožem napao svoju suprugu. Ona se pokušala braniti, ali ju je on uspio svladati i ubiti. Prerezao joj je grkljan, a potijelio joj nanio i nekoliko ubodnih rana. Nakon što je zaklao suprugu, telefonom je pozvao prijatelje, kojima je rekao što je učinio. Potom je sebi pokušao oduzeti život. To je bio zločin iz strasti. Većina susjeda nije bila kući u to vrijeme i ne znaju ništa o zločinu. 25-godišnja žena je pronađena mrtva u spavačoj sobi. Nakon toga muškarac se pokušao ubiti. Pronašli smo ga u kadi punoj vode. Sve mu je svjedočila njihova četvrogodišnjak čerka, koja je bila u šoku i sada se nalazi u ustanovi za socijalnu skrb. Susjedi bračnog para također su u šoku nakon tragedije. Rekli su da je majka uvijek bila mirna i suzdržana osoba. Iz policije se saznaje da očekuju da će više informacija imati nakon što se obavi autopsija. Međutim, već sada mogu potvrditi da je nesretna žena pružila otpor svome napadaču. Glavni inspektor je potvrdio da je sljedeći korak ispitivanje svjedoka kako bi se utvrdio pravi razlog ovog brutalnog napada.